Zapadni Balkan zbog svog položaja, ali i različitosti je oduvijek bio zanimljiv svjetskim silama. Nerijetke su situacije da je upravo balkansko područje tema Amerike, Velike Britanije, Rusije. Daniel Server sa Washingtonskog Johns Hopkins univerziteta u magazinu Vijeće za vanjske poslove razmatra trenutno stanje na Balkanu. Koje su to opasnosti i opcije za rješenje problema? Profesor Daniel Server u posljednjem tekstu posvećenom Balkanu, objavljenom u časopisu Vijeća za vanjske poslove, razmatra mogućnosti za rješavanje problema na Balkanu. Server nudi tri moguća scenarija za rješenje našeg Gordijevog čvora. Prva opcija bi se razlikovala od trenutne američke politike. Bez preuzimanja dodatnih odgovornosti, Sjedinjene države bi trebale pojačati diplomatsku bilateralnu pomoć i ohrabriti Evropsku uniju, posebno Njemačku, u pojačavanju postojećeg opredjeljenja prema Balkanu. Evropska unija je pokrenula reformsku inicijativu za Bosnu i Hercegovinu, dijaloge između Srbije i Kosova, kao i napore u popravljanju oštećene demokratije u Makedoniji. No ovdje često nedostaje implementacija. Sjedinjene države bi trebale koristiti diplomatske poluge, uključujući i sankcije protiv neposlušnih političara, a sve kako bi osigurale nastavljanje progresa po tim evropskim inicijativama. Druga opcija bi bila jedno nekonvencionalno, radikalno i skoro neprovodivo rješenje. Glavnu ulogu bi igrale Rusija i Sjedinjene države, a uključivala bi crtanje novih granica na Balkanu. Sjedinjene države bi morale sarađivati s Rusijom kako bi dizajnirale i nacrtale nova teritorijalna rješenja s etnički određenim granicama. Ovo bi bio veliki pomak od standardne američke politike. Rezultat bi bila podjela Bosne i Hercegovine, Kosova, Makedonije i Srbije. Bosna i Hercegovina bi mogla biti podijeljena na tri dijela gdje bi se jedan pripojio Srbiji, drugi Hrvatskoj, a treći islamski, koji bi u blizini Sarajeva i u okolini Bihaća ostao samostalan. Sjeverni dio Kosova bi se pripojio Srbiji, Preševska dolina Kosovu, a dominantno bošnjački Sandžak bi se mogao pripojiti Bosni i Hercegovini. Sjeverozapadni dio Makedonije bi se mogao pripojiti Kosovu, ostatak bi mogao ostati nezavistan ili se pripojiti Bugarskoj. Skoplje bi bilo podijeljeno. Treća opcija bi se mogla lako nazvati integracijskim ubrzanjem pod kontrolom SAD-a. Washington i Brisel bi uklonili prepreke bržem pristupanju NATO u Evropskoj uniji ili bi našli načina da pojačaju svoj utjecaj na ponašanje Balkana. Evropska unija bi mogla kreirati novu kategoriju pridruženih članica ili nešto slično tome kako bi ih primakli procesu odlučivanja, ali bez davanja glasa povezanog s punim članstvom. Server se također zalaže za razmišljanje o opcijama s koje bi Brisel i Washington po principu mrkve i štapa, odnosno kroz ekonomiju i ekonomsko povezivanje regiona, uveo sankcije prema pojedincima, ali i institucijama. I on, kao i drugi analitičari, smatra kako bi sankcije imale malu, efektivnu, ali jaku simboličnu snagu, vjerovatno onakvu kakva se sada odnosi na Milorada Dodika.